Poštovani izaslaniče predsjednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića, savjetniče predsjednika Republike, gospodine Vučeviću, poštovana predsjednice Narodne skupštine Republike Srbije, gospođo Brnabić i uvaženi potpredsjednici Narodne skupštine, poštovani predstavniče Republike Srpske, gospodine ministre Ediću, poštovani poslaniče Sobranja Severne Makedonije, vaše visoko preosveštenstvo, arhijepiskope i mitropolite Niški, gospodine Arsenije, poštovani potpredsjednici, ministri i članovi Vlade Republike Srbije, potpredsjedniče i ministre u Vladi Severne Makedonije, poštovani ministri Vlade Republike Srpske, poštovana predsjednice Ustavnog suda Srbije, poštovani potpredsjednici i članovi pokrajinske vlade, uvaženi članovi kolegijuma Ministarstva odbrane, načelnika Generalštaba Vojske Srbije i uvaženi članovi kolegijuma Ministarstva unutrašnjih poslova, uvaženi direktori i predstavnici organa državne uprave Republike Srbije, poštovani načelnici opštinskih okruga, gradonačelnici i predstavnici lokalnih samouprava u Republici Srbiji, Republici Srpskoj i Crnoj Gori, poštovani predsjedniče i rukovodstvo opštine Gadžin Han, domaćini današnjeg skupa, uvaženi predstavnici Srba iz regiona i srpske dijaspore, uvaženi članovi Udruženja za negovanje tradicije i boračkih organizacija, potomci naših slavnih ratnika sa Kajmakčalana i Solunskog fronta, uvaženi građani Srbije i Republike Srpske, dragi Srbi gde god se nalazili, poštovani gosti, dame i gospodo, srećan nam svima Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave državni je praznik Republike Srbije i Republike Srpske koji se praznuje 15. septembra.